zadnje takmičenje u školskoj 2018-2019. godini, završno gradsko takmičenje. Pobednici sa ovog takmičenja izborit će plasman za međuokrug, koji će biti također kod nas za 10 dana, a pobednici na tom međuokružnom takmičenju idu na državno prvenstvo u Kragujevcu 6. juna. Ovde su sve škole, imaju ekipe, to je prvi i drugi rad su ekipe mešovite, a treći ima posebno muško, posebno žensko.